Pravougaonik dužine 9 decimetara i širine 5 decimetara ima isti obim kao i kvadrat. Odredi dužinu stranice tog kvadrata. Dakle, ono što nam je dato jeste da pravougaonik i kvadrat imaju isti obim. Dakle, nacrtat ću ovako slobodnom rukom jedan pravougaonik i napisat ću da je obim ovog pravougaonika jednak obimu ovog ovde kvadrata. Dakle, obim pravougaonika je jednak obimu kvadrata. Da vidimo šta nam je još poznato. Dakle, pravougaonik dužine 9 decimetara, dakle, poznata nam je ova ovde stranica, a poznata nam je i širina. Pa je A jednako 9 decimetara, a B nam je jednako 5 decimetara. Ono što treba da nađemo je dužina stranice kvadrata. Dakle, ovo obeležimo sa A, jer znamo da su stranice kod kvadrata jednake, a kod pravougaonika znamo da su naspravne stranice jednake. Dakle, ova i ova, pa ova i ova stranica. Dakle, A kvadrata nam je znak pitanja. Možemo ovako da povučemo liniju, da razdvojimo podatke pravougaonika od podataka kvadrata. Tako da, vidimo šta možemo da uradimo sa ovim zadatkom. S obzirom da su obimi jednaki, možemo izračunati i jedan i drugi obim, pa ću ja ovde napisati da je obim nepoznat i onda ću rešavati, tražit ću obim pravougaonika. Da se prisjetimo šta je to obim. Obim predstavlja zbir dužine svih stranica neke figure, u ovom slučaju pravougaonika, pa s obzirom da imamo 2 puta stranicu A, pišemo 2 puta A, plus imamo 2 iste B dužine, pa kažemo 2 puta B. Dakle, obim kod pravougaonika je jednak 2 puta A plus 2 puta B. Odnosno, obim će biti jednak 2 puta, A nam je 9 decimetara, pa pišemo 2 puta 9 decimetara plus 2 puta, B nam je 5 decimetara. Odnosno, obim je jednako 18 decimetara plus 2 puta 5 je 10 decimetara. Odnosno, dobila sam da je obim jednako 18 decimetara plus 10 decimetara, a to je 28 decimetara. S obzirom da su obim pravougaonika i obim kvadrata jednaki, onda će i obim kvadrata biti jednak 28 decimetara. Pošto imamo obim, onda možemo pronaći i stranicu A. Dakle, još jednom ću ponoviti, obim predstavlja zbir dužinu svih stranica, pa s obzirom da kvadrat ima 4 iste stranice, mi ćemo pisati da je obim jednako 4 puta A. Umesto O pišemo 28, s obzirom da nam je obim dat, 28 decimetara jednako je 4 puta A. Dobili smo jednačinu gde nam je nepoznata A predstavlja činilac, pa ćemo napisati da je A jednako, nepoznati činilac dobijamo kad proizvod podelimo sa poznatim činiocem. Tako da imamo da je A jednako 28 decimetara podeljeno sa 4. Odnosno dobijamo da je A jednako 7 decimetara. Našli smo stranicu kvadrata i time smo završili ovaj zadatak. Dakle, jako je bitno da znate ove formule za obim pravougaonika i obim kvadrata. I svakako je bitno da znate činjenicu da obim predstavlja zbir dužine svih stranica. I to je to u ovom zadatku. Pozdrav!